sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Kragujevčanin Srđan Plavšić, koji je bolovao od karcinoma pluća, preminuo je noćas u svojoj 39. godini. Srđanu je nedavno dijagnostikovano teško oboljenje karcinoma pluća, posle čega je organizovano više humanitarnih događaja za njegovo lečenje u inostranstvu, ali nažalost, opaka bolest bila je brža. Humanitarnim akcijama priključio se između ostalih i vaterpolo klub Radnički, jer je Srki bio veliki prijatelj i navijač kluba, navedeno je na klubskom sajtu, putem kog su ljubitelji kragujevačkog sporta obavešteni o ovoj tragičnoj vesti. Klub se kratkom i emotivnom porukom oprostio Srđana na Facebooku. Veliki prijatelj i navijač vaterpolo kluba Radnički, Srđan Plavšić Srki, preminuo je noćas u 39. godini života. Datum i vreme sahrane biće naknadno objavljeni.